i evo, stigao sam do Portugala. Zdravo, ja sam Čika Story. Čika Story je urednik emisije. Dobro jutro, dobri ljudi. Danas napuštam Sevilju i Španiju i odlazim za Portugal. Moje današnje odredište i glavni grad Portugala, Lisabon. Do tamo ću voziti 470 km. Nalazim se ovdje. Lisabon je zapadno, a u planu je danas da odem do najzapadnije tačke evropskog kontinenta, Cabo da Roque. Sve je tu, sve je tako blizu. U prethodnoj 16. epizodi prikazan je travel motovlog iz Sevilje. Grad je na mene ostavio jak utisak, iako sam bio samo 2 dana. Spreman sam za novu etapu puta. Lisabon, grad koji leži na 7 brda. Do njega još nekoliko sati vožnje, još nekoliko stotina kilometara pod gumama, još jedna priča u nizu mog motoputovanja kroz jug Evrope. Nakon polaska iz Srbije vozio sam kroz Hrvatsku, Sloveniju, Italiju, Francusku i Španiju. Danas napuštam Španiju i odlazim u 6. državu po redu na ovom putovanju, Portugal. Cilj je Lisabon, ali i Cabo da Roca, najzapadnija tačka kontinentalne Evrope. Za mene ovo mesto ima poseban značaj. To je prilika da vidim kraj Evrope. U 17. epizodi serijala Pirineros vozim iz Sevilje u Španiji do Lisabona u Portugalu, rutom koja povezuje jugozapad Pirinejskog poluostrva sa Atlantikom. Na tom putu prolazim kroz deo Andaluzije, čiji pejzaž i industrija nose tragove istorije stare hiljadama godina. Pričam o reci Guadiani, prirodnoj granici između Španije i Portugala, o Huelvi, gradu koji je dugi niz godina bio vezan za rudarstvo i tešku industriju, i o reci Rio Tinto, jednom od najzagađenijih vodotokova u Europi. Objašnjavam kako je nastala i zašto je kompanija Rio Tinto, koja i danas posluje širom svijeta, postala sinonim za eksploataciju resursa i dugoročne posljedice po životnu sredinu. Pokazujem puteve kojima se najbrže i najjednostavnije stiže iz Andaluzije u Lisabon, razliku između španskih i portugalskih autoputeva i na šta treba obratiti pažnju prilikom prelaska granice. Upoznaću vas sa Farom, glavnim gradom regije Algarve, gradom kroz koji većina turista samo prođe, i objašnjavam zašto je važniji nego što izgleda na prvi pogled. Završnica vožnje vodi me preko mosta 25. april, glavnog ulaza u Lisabon sa juga, simbola modernog Portugala, a epizodu privodim kraju u hotelu Ibis kao realnom izboru putnika na dugim mototurama. Ovo neće biti razglednica, ovo će biti put, infrastrukture i činjenice, viđene iz mog ugla. Iz Sevilje izlazim prelazići preko mosta Miljo na reci Guadalquivir i hvatam pravac ka Huelvi i Portugalu. Ovaj deo Andaluzije je važan saobraćajni koridor između unutrašnjosti Španije i Atlantske obale. Putokazi jasno usmeravaju ka Huelvi. Pratim oznaku za put A49, glavnu vezu sa portugalskom granicom. Nakon izlaske Sevilje, put se otvara i saobraćaj postaje ređi. Vozim stabilnim tempom, pravac je jasan, Huelva. Putokazi su česti i pregledni sa jasnim oznakama za Huelvu i Portugal. Pratim oznaku A49, autoput koji vodi direktno ka portugalskoj granici. Asfalt je dobar, trake široke, a ritam vožnje je konstantan. S obe strane puta smenjuju se poljoprivredne površine i industrijski objekti. Ovo je deo Andaluzije, gde se logistika i industrija jasno osjećaju u prostoru. Kamioni su česti, ali nema zastoja. Ograničenja brzine su standardna za autoput. Približavam se Huelvi, gradu koji se nalazi na krajnjem jugozapadu Španije, blizu granice sa Portugalom. U Huelvi se reke Rio Tinto i Odiel ulivaju u Atlantski okean. Na turističkim mapama ovo je mirna Andaluzija, ali u stvarnosti ovo područje je jedno od ekološki najopterećenijih industrijskih regiona u Španiji. Reka Rio Tinto, u prevodu crvena reka koja ovuda protiče, duga je oko 100 km i uliva se u Atlantski okean.
Po ovoj reci je 1873. godine ime dobila i britanska kompanija Rio Tinto, koja je upravo ovde započela svoje moderno industrijsko poslovanje. Najupadljiva karakteristika reke je njena tamno-crvena i narandžasta boja. Ona potiče od izuzetno visokih koncentracija rastvorenog gvožđa i drugih teških metala, poput bakra i cinka. Voda je ekstremno kisela. Iako je vizualno upečatljiva, voda u reci je toksična. U njoj nema ni riba, ni biljaka, a kupanje i direktan kontakt sa vodom su strogo zabranjeni. Ovo nije prirodna atrakcija, već je hemijski ekstrem. Područje oko reke eksploatiše se više od 5000 godina. Još u antičko doba ovde su rudarili Iberci, Feničani i Rimljani, a intenzivna industrijska eksploatacija nastavila se sve do 2001. godine. Dugotrajno rudarstvo ostavilo je trajne posljedice po zemljište i vodotok. Krajem 19. i tokom 20. veka kompanija Rio Tinto je eksploatisala bakar, gvožđ i pirit, uvodeći nove tehnike i gradeći ogromnu infrastrukturu, železnicu dugu više od 80 km, fabrike sumporne kiseline, jalovišta i veliki gvozdeni dok u luci Huelve, koji je služio za utovar rude direktno na brodove. Rudnici Rio Tinto oblikovali su ovaj kraj godinama. Razvoj je bio brz, ali je cena bila visoka, zagađenje vazduha, tla i vode, koje je u pojedinim periodima prelazilo sve tadašnje i današnje bezbednosne standarde. Svraćam na pauzu, prvu danas, uskoro će Portugal, ali pre najzapadnije evropske države, nastavit ću priču o Rio Tintu. Tako sat vremena od Sevilje, stao sam na pumpu da natočim benzin. Do Portugala imam još nekih pola sata. Od Sevilje dole je blago talasasto područje, sa leve strane uz put se nalazi cveće, a sa desne strane je poljoprivredno zemljište. Početak dana je miran, popio sam kafu, vreme je da krenem dalje. Na svakoj pumpi postoji restoran i market gdje se mogu kupiti razni suveniri, kao i grickerice i čokolade. Naravno, tu su i sokovi, voda, sladoled i ostale potrepštine. Gorivo je tradicionalno jeftinije u Španiji nego u Portugalu, pa savjetujem da rezervoar napunite u Španiji pre nego što pređete granicu. Autoput A49 kojim se krećem idealan je za motocikliste zbog dobrog asfalta i činjenice da je besplatan. Duž ovog autoputa ima dovoljno benzinskih stanica i restorana sa velikim parkingom gde se motori mogu bezbedno parkirati u videokrugu dok pravite pauzu. Španija redovno održava ovu deonicu jer je to glavni teretni i turistički koridor koji povezuje južnu Španiju i Portugal. Put je uglavnom ravan, nema zahtjevnih uspona ili oštrih krivina, pa je vožnja veoma laka i brza. Nastavljam priču o Rio Tintu. Industrijska eksploatacija pretvorila je prirodni pejzaž u industrijski sistem čije se posljedice osjećaju i danas. Kompanija Rio Tinto koristila je metodu sagorevanja rude na otvorenom, poznatu kao teleras. Svakog dana u vazduh je ispuštano stotine tona sumpornih gasova, što je dovelo do kiselih kiša, uništavanja poljoprivrede i masovnih zdravstvenih problema. Protesti lokalnog stanovništva kulminirale su 1988. godine kada se 12.000 ljudi okupilo i protestovalo protiv katastrofalnog zagađenja vazduha izazvanog teleramama, odnosno otvorenim pećima za prženje pirita koje su ispuštale toksične sumporne gasove, uništavajući useve i zdravlje lokalnog stanovništva. Španska vojska otvorila je vatru na demonstrante. Prema zvaničnim podacima stradalo je 13 ljudi, ali nezvanične procene govore o preko 100 i više mrtvih. Ovaj događaj je doveo do formiranja Lige protiv dima, ekološke organizacije, i ostao je duboko urezan u kolektivno pamćenje regije kao simbol otpora protiv stranog kapitala i ekološkog razaranja. Britanska kompanija je većinski udeo prodala 1954. a potpuno se povukla 1992. godine. Rudnici su nastavili sa radom pod španskim vlasništvom,
a posljednju fazu eksploatacije vodila je radnička zadruga do konačnog gašenja 2001. godine. Međutim, zatvaranje rudnika nije zaustavilo zagađenje, jalovišta i napušteni kopovi i danas proizvode kisele rudničke vode koje se slivaju u reku Tinto. Ono što je važno napomenuti je da se nekoliko kilometara dalje nalazi Nacionalni park Donjana, jedno od najstrože zaštićenih prirodnih područja na kontinentu. Taj paradoks jasno pokazuje razmere problema. Zaštićena priroda i industrijsko nasleđe dele isti prostor. Danas se deo rudarskog kompleksa koristi kao turistička atrakcija pod imenom Park Minero de Rio Tinto, dok je industrijska proizvodnja ponovo pokrenuta 2015. pod upravom kompanije Atalaya Mining. Pitanje koje ostaje otvoreno nije da li je region profitirao od rudarstva, već ko i dalje plaća cenu tog profita. Huelva nije samo priča o prošlosti. Ovo je primjer kako industrijski razvoj bez dugoročne kontrole ostavlja posljedice koje traju decenijama i koje nijedna turistička brošura ne prikazuje. Ostavimo crne teme po strani i vratimo se lepšim. Portugal me uskoro očekuje. Zemlja na krajnjem zapadu Europe, tamo gde se kontinent polako predaje Atlantiku. Država sa bogatom pomorskom prošlošću, snažnim identitetom i osjećajem nostalgije, koji Portugalci zovu Saudade. Ova mala zemlja na Pirinejskom poluostrvu ostavila je ogroman trag u svjetskoj istoriji, od velikih geografskih otkrića, preko stvaranja prve globalne imperije do kulturnog nasleđa, koje se danas osjeća u muzici, jeziku, kuhinji i arhitekturi. Portugal se graniči samo sa jednom državom, Španijom, na severu-istoku, sa zapada i juga, okruženi Atlantskim okeanom, koji je vekovima bio izvor bogatstva i granica nepoznatog. Teritoriji Portugala pripadaju i dva autonomna arhipelaga u Atlantiku, Madeira i Azori, vulkanska ostrva sa potpuno drugačijim pejzažima i klimom. Ispred mene je reka Guadiana, poznata po svojoj ulozi prirodne granice između Španije i Portugala, odnosno regiona Andaluzije i Algarve. Sa dužinom od oko 829 km, ona je četvrta najduža reka na Pirinejskom poluostrvu. Uliva se u Atlantski okean, u Kadijskom zalivu, 7 km nizvodno. Vozim po impresivnom visećem mostu dužine 666 metara, jednostavnog naziva Međunarodni most Guadiana. Most povezuje španski autoput A49 sa portugalskim A22. Ovo je najjužniji kopneni prelaz između dve zemlje. Reka Guadiana je od vitalnog značaja za navodnjavanje obe zemlje, posebno u sušnim letnjim mesecima. U blizini postoji trajekt, što je popularna alternativa mostu za turiste koji žele sporiji prelazak. Za one željne avanture postoji i jedinstvena žičara, zip line, kojom se možete prebaciti preko reke za manje od 1 minute. Istovremeno, menjajući vremensku zonu, Portugal je 1 sat iza Španije. Zaustavit ću se kod table da zabeležim trenutak. Nova država, nova deonica puta. Odavde počinje Algarve. Regija sa drugačijim putevima, drugačijom signalizacijom i drugačijim ritmom vožnje. I evo, stigao sam do Portugala. Nastavljam prema Lisabonu. Odmah nakon prelaska mosta uključujem se na autoput A22, poznat kao Via do Infante de Sagres. Dužine je 133 km. Prostire se duž čitave južne obale i povezuje granicu sa Španijom na istoku, sa zapadnim delom Algarvea i gradom Lagosom. A22 je modern i brz autoput, ali koristi isključivo elektronsku naplatu putarine. Na njemu nema naplatnih rampi i ne može se platiti ni kešom ni karticom. Vozila sa stranim tablicama, što znači motori, moraju se registrovati na prvom Easy Toll punktu odmah nakon ulaska u Portugal, gde se bankovna kartica povezuje sa registarskim brojem vozila. Iskren da budem, stao sam, ali se nisam snašao. Pored automata nema živih ljudi, tako da sam vožnju nastavio na švarc, što bi rekli Francuzi. Kazna mi nikada stigla nije. Zaustavljam se na prvoj benzinskoj pumpi u Portugalu i podnosim izveštaj.
Evo me na prvoj pumpi u Portugalu. Vožnja je postala posebno zanimljiva čim sam prešao granicu. Znakovi su se promenili, jezik na tablama je drugačiji, autoput je u dobrom stanju. Dan je topao, ali je podnošljiv. Blagi vetar je saveznik, a tempo mi je lagan, jer ovaj deo Evrope nije za brzu vožnju, već za uživanje. Granicu između Španije i Portugala prešao sam bez rampe, bez kontrole. Samo most preko reke Guadiane i tabla na kojoj piše Portugal. Iza mene je ostala Andaluzija. Predavnom je nova priča, Portugal. I vetar ovde drugačije duva. Nije više suvi, vreli španski. Sada nosi dah Atlantika. Oko mene tišina i prostranstvo. Sve izgleda nekako mirnije, usporenije. Pauza je gotova. Nastavljam vožnju dalje. Jedno zapažanje za motor. GTL radi perfektno, kao nov. Ovdje nisam kupio benzin, jer imam dovoljno. Samo sam popio sok, odmorio malo i mogu da nastavim sada. Vozim kroz regiju Algarve, čiji je glavni grad Faro. Faro ima oko 65.000 stanovnika i nalazi se na obodu prirodnog parka Ria Formosa, jednog od najvažnijih lagunskih sistema u Evropi. Ovaj park se prostire duž obale u dužini od oko 60 km i predstavlja ključnu tačku za migraciju ptica između Evrope i Afrike. Više od 200 vrsta ptica ovdje se gnezdi ili pravi pauzu tokom migracija. Aerodrom Faro je drugi najprometniji aerodrom u Portugalu poslije Lisabona. Tokom letnje sezone kroz njega prođe i preko 9 miliona putnika. Za razliku od turističkih gradova poput Albufeire ili Lagosa, Faro nema masovne plaže u samom centru. Do okeana se dolazi mostovima ka ostrvima kojih ima nekoliko u blizini, gde se jasno vidi kontrast između urbanog života i netaknute prirode. Faro je i logistička tačka. Kroz njega prolazi autoput A22 i železnička pruga koja povezuje ceo Algarve. Upravo zbog toga grad često služi kao tranzitna stanica, iako nudi više sadržaja nego što većina putnika primeti. U Portugalu je komplikovan način korišćenja autoputeva jer postoje autoputevi sa klasičnim rampama, autoputevi sa isključivo elektronskom naplatom i autoputevi bez putarine. Nakon približno 100 km vožnje od španske granice stiže se do petlje Paderne u blizini Albufeire. Ovo je ključno mesto jer se ovde autoput A22 ukršta sa autoputem A2, glavnom saobraćajnicom koja povezuje jug Portugala sa Lisabonom. Na ovom vraćanju dolazi do važne promjene sistema naplate. Dok A22 koristi elektronske portale bez zaustavljanja, autoput A2 ima klasične naplatne rampe. Prilikom ulaska na autoput A2 uzima se kartica, a putarina se plaća na izlazu. Ovaj autoput vodi direktno na sever, ka Lisabonu. Ako želite da izbegnete autoputeve kada putujete sa juga Portugala, na primjer iz regije Algarve do Lisabona, možete izabrati dve glavne rute nacionalnim putevima, Estradas, Nacionais. Unutrašnju rutu Altenjo ili zapadnu obalsku rutu. Unutrašnja ruta Altenjo prolazi kroz ruralnu unutrašnjost regije Altenjo. Tu možete koristiti delove čuvenog puta N2, portugalska ruta 66, koja prolazi kroz razne pejzaže od planina do ravnica. Prednosti ove rute su istraživanje manje turističkih, a više autentičnih portugalskih naselja u unutrašnjosti. Zapadna obalska ruta nudi spektakularne poglede na Atlantik, ali zahteva mnogo više vremena. Ako želite ovom rutom za Lisabon, pratite put N120 koji se proteže duž obale. Zaustavljam se na benzinskoj pumpi. Slijedi izveštaj. Od Sevilje do ovde prešao sam 390 km. Do Lisabona imam još 75. Rezervisao sam smeštaj u hotelu Ibis. U Portugali je dosta skuplji benzin, 1 litar, 1,87 €. Benzinska pumpa je pored autoputa, cene su za 20-30 centi više nego u Španiji. Na svakoj pumpi postoje informacije o cenama, kao i duž autoputa.
Na ovoj pumpi imaju i pristojan mini market. Pumpe u Portugaliji su uredne, čiste. Vožnja motora kroz Portugaliju pravo uživanje. Autoput je dobar, nema gužve. Ponekad sevne pogled ka Atlantskom okeanu. Pejzaž je u zeleno-žutoj nijansi. Sunčano je, temperatura oko 30 stepeni. Praktičan savjet, ako vozite duže relacije, pauza sat vremena ispred smeštaja je veoma dobra stvar. Popio sam bezalkoholno pivo, nekoliko minuta je prošlo i sada mogu nastaviti dalje. Autoput A2, poznat kao Autoestrada do Sul, vodi direktno do Lisbona. Od petlje Paderne pa do glavnog grada ima 240 km, a vožnja traje oko 2,5 sata, u zavisnosti od saobraćaja. Put prolazi kroz unutrašnje dijelove regije Alentejo, sa dugim pravim deonicama i relativno slabim intenzitetom saobraćaja. Pri prilasku u Lisabonu, autoput A2 se povezuje sa ključnim saobraćajnim čvorištima. Najčešći ulazak u grad je preko mosta 25. april, koji vodi direktno ka centru i zapadnim delovima grada. Alternativa je skretanje na autoput A12 i prelazak preko mosta Vasco de Gama, što je često bolja opcija za istočni deo Lisabona. Ulazim u Lisabon preko mosta 25. april, koji je jedan od najprepoznatljivijih simbola glavnog grada Portugala. Otvoren je 1966. godine. Zbog svoje jarko-crvene boje i viseće konstrukcije, most neverovatno podsjeća na čuveni most u San Francisku, Oakland Bay. Projektovala ga je ista kompanija, što objašnjava vizualnu sličnost. Most ima 2 nivoa. Gornji je predviđen za automobile i ima 6 traka, dok je donji nivo dodat tek 1999. godine za železnički saobraćaj. Sa ukupnom dužinom od 2277 metara u trenutku otvaranja bio je najduži viseći most u Evropi. Njegov južni pilon seže čak 80 metara ispod nivoa mora, gde se oslanja na čvrstu stenu, što je bio inženjerski podvig u to vreme. Kada automobili prelaze preko metalne rešetke na gornjem nivou, stvara se specifičan dubok zvuk koji se čuje kilometrima unaokolo i postao je zvučni simbol Lisabona. Na južnoj strani mosta, u Almadi, nalazi se ogromna statua Hrista, inspirisana onom iz Rio de Janeira, koja gleda direktno na most i Lisabon. U Lisabonu postoji nekoliko hotela iz lanca Ibis, koji su među putnicima poznati kao sigurna opcija, jer pružaju standardizovan kvalitet, čistoću i pristupačnu cenu bez luksuza. Ja sam odabrao Ibis Lisboa Alfragide, hotel koji je za mene odlična opcija jer dolazim motorom, tražim jeftini pouzdan smeštaj sa parkingom i ne smeta mi korišćenje prevoza do centra grada. Ibis hoteli imaju i bogat doručak uključen u cenu i pouzdani su. Retko ima neprijatnih iznenađenja kakva se mogu desiti u privatnim pansionima ili jeftinijim apartmanima. Hotel ima dosta parking prostora u dvorištu, ali također ima i garažu. Ja ću motor parkirati u garaži. Zdravo, ja sam Čika Story. Soba 136. Na prvom spratu. Hotel se nalazi u poslovnoj zoni Lisabona. Ibis hoteli pripadaju francuskoj grupaciji Accor hotela. Tu je i Novotel, Merkur. Soba je korektna. Ovdje je toalet. TV i pogled na ulicu. Plan je sljedeći. Preslačim se, sedam na motor i odlazim do Cabo da Roque. I danas rijeka puna i sutra... I sutra nazad, da. Pa nije to ništa. Svaka čast. Hvala na pažnji i svako dobro. Kad motorom krene, haos u glavi. Njegov put pomno je skrojen, pare za benzin
Slika storije to